održana 25. sednica opštinskog veća opštine Požega. Omladinska terenska jedinica Požeškog Crvenog krsta održala redovnu godišnju skupštinu. U Požegi je održan 8. brzopotezni turnir u šahu. Fudbaleri Požeške Sloge savladali ekipu Mokre Gore sa 2:0 u četvrtom kolu Srpske lige Grupa Zapad. Sutra nakon vedrog i svežeg jutra tokom dana sunčano, maksimalna temperatura do 24 stepena. Autocentar ACP Požega. Kompletna registracija svih motornih vozila na 6 i 12 mesečnih rata. Izdavanje registracionih nalepnica, šalter pošte, baždarenje tahografa, pranje vozila, šlep služba. Apoteka Tilija. Popust 13%. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik televizije Požega, moje ime je Nataša Bradonjić. Danas je održana 25. sednica opštinskog veća opštine Požega. Okosnicu dnevnog reda činili su materijali koji se pripremaju za narednu sednicu Skupštine opštine i u kojima će konačnu reč dati odbornici. 25. sednica opštinskog veća opštine Požega praktično je prva sednica održana nakon ne samo letnje pauze, već i 52. međuopštinskih omladinskih sportskih igara, čiji je domaćin bila opština Požega, čemu je bila posvećena i prva tačka dnevnog reda na ovom zasedanju. Mislim da je to bilo značajno da damo informaciju šta se sve dešavalo, kako je hronološki sve to se odvijalo. Od samog dobijanja domaćinstva MOS igara, preko organizacije, izgradnje, nakon održanih igara, svih sportskih takmičenja, nabavke opreme, sportskih rekvizita i svega ostalog što je vezano za MOS igre. I ono što mi je posebno radio i što mi je posebno drago, da je to sve proteklo u najboljem redu i da se zaista možemo podičiti da su MOS igre bile primjer, mogu biti primjer i drugim opštinama kako to treba da izgleda, kako treba da se organizuje. Proteklo je bez ikakvih problema, a posebno mi je drago što je to opština Požega prvi put u svojoj istoriji pobednik, sveukupni pobednik MOS igara, a evo to, upravo na naš predlog prvi put smo održali para MOS igre. Doduše u tri discipline, streljaštvo, ribolov i šah, ali nadam se da će se to u nekom kasnijem periodu razvijati. Odbornici Skupštine opštine Požega su u decembru 2014. izdvojili ili opredelili budžetom nekih 70 miliona, oko 70 miliona dinara za izgradnju i rekonstrukciju sportske infrastrukture u našem gradu i dobili smo 2 miliona od Ministarstva omladine i sporta preko Sportskog saveza za samu organizaciju MOS igara. Mi smo očekivali, bio dogovor da dobijemo nešto više, negdje oko 11 miliona, međutim, bez obzira na to, mi smo zadovoljni, a ono što jeste benefit i dobit za našu opštinu, pre svega jedna dobra promocija i prezentacija naše opštine, s obzirom da je tu bilo 28 opština učesnika MOS igara, a ono što jeste također benefit jeste izgrađena sportska infrastruktura u našem gradu. Ono što također jeste benefit da smo zamenili svu opremu na svim tim sportskim borilištima od tabli, koševa, golova, mreža, lopti i sve smo to, ono što smo nabavili, smo ostavili klubovima, školama i ostalo na tim sportskim terenima. Tako da ima više benefita i više dobiti. Članovi veća na ovoj sednici usvojili su i plan generalne regulacije Požege. Mislim da je to mnogo važno zato što sada smo stvorili preduslove za sve one potencijalne koje žele da investiraju i što pre da dobiju lokacijske uslove, su se stvorili konačno uslovi. S obzirom da je taj plan generalne regulacije nije odavno donešen, evo sad smo dobili saglasnost ministarstva, tako da je to jedna od važnih tačaka i jedan dobar preduslov za dalji razvoj naše opštine. Ako plan regulacije industrijske zone Jelendo? To je plan detaljne regulacije industrijske zone Jelendo. Vi znate da u tom tamo delu naše opštine egzistira fabrika kreča i kamena. Sada je to Karmeuz, jedna od najvećih fabrika tog tipa u svetu. I mi smo uradili plan detaljne regulacije upravo da bismo omogućili dalji razvoj i napredak tog dela grada i same firme.
Na današnjoj sednici opštinskog veća, zbog trenutno aktuelne situacije u zemlji, formiran je i Savet za migracije. Aktuelna situacija nas jednostavno primorava na to i danas smo napravili jedan predlog Saveta za migracije i eto, očekujemo da će on opravdati svoje postojanje, a u nekoj aktuelnoj ovoj i političkoj i svakoj drugoj situaciji mislim da je to potrebno da eto što pre imamo i taj savjet, a na kraju krajeva i zakon nas obavezuje na to. Požeg ima iskustva kada su pitanje izbjeglice, prognana i raseljena lica? Pa jeste, svakako da imamo iskustva, jer dosta ljudi koje su ranije izbjegli iz Hrvatske, iz Krajine, raseljeni sa Kosova, dosta njih je ovde, ali smo nekako nekim zajedničkim radom uspeli ipak da dovedemo u to stanje da se integrišu u našu zajednicu, a dosta njih je rešilo svoje pitanje. Tako da imamo nekog iskustva, sad ne znam da li je to pozitivno ili negativno za nas, ali svakako je da nešto što eventualno nas može očekivati u nekom narednom periodu. I u tom smislu jeste i osnivanje ili danas na preporuku veće jeste da se formira Savet za migracije. 25. sednica opštinskog veća opštine Požega završena je uobičajeno rešavanjem većeg broja zahteva upućenih veću. Omladinska terenska jedinica Požeškog Crvenog krsta Tuti Fratelli je održala redovnu godišnju sednicu Skupštine ove jedinice. Konstatovano je da je u veoma složenim uslovima jedinica za sobom imala veoma uspešan period. Članovi omladinske terenske jedinice Požeškog Crvenog krsta Tuti Fratelli su za sobom ostavili pregršt dobrih akcija i rezultata u godini koja je iza njih. Redovna sednica Skupštine ove jedinice je bila prilika da se svi rezultati prezentiraju kako članovima Skupštine, tako i gostima iz 10 gradova Srbije poput Ivanjice, Užica, Čačka, Kovina, Beograda. Sada imamo tu zvaničnu skupštinu, kada nam dolaze iz 10 gradova imamo goste i tu smo napravili jedan film kroz koji možemo da vidimo sve ono što smo radili u proteklih godinu dana. Imamo 3 programa koje svake godine nastavljamo, to su promocija humanih vrijednosti, anti-trafficking i prva pomoć. Zatim imamo kalendarske akcije koje radimo na trgu ili ostalim delovima grada. Šta je to što ste vi sve radili, što ćete pokazati u ovom filmu, a što ne mogu, na primjer, gledalci naši vidjeti? Pa ima letovanje, na primjer, ima razni kampovi i razne skupštine na kojima smo učestvovali, pa smo i te slike ubacili koje nisu dešavanja iz Požege samo, nego ima iz raznih gradova u Srbiji. Kako ste zadovoljni učešćem mladih ljudi, volontera uopšte? Pa ove godine se povećao broj volontera, sada imamo 40 volontera, 24 u omladini i 14 u podmlatku, 38, tako da mi smo zadovoljni. Samo povećanje broja članova jedinice je doprinelo da se postignu izuzetno dobri rezultati, na čemu su stigle pohvale i od Snežane Đurić, sekretara Crvenog krsta Požege, ali i kolega iz nekoliko gradova širom Srbije. Kako bi se sa takvim radom i nastavilo, jedan od ciljeva u narednom periodu je i još veće omasovljenje jedinice. Zato je uz Skupštinu održana i promocija na centralnom gradskom trgu, gde su građani upoznati sa radom ove jedinice i neophodnošću uključenja u njen rad što više mladih sugrađana, a u tome su sa svojim iskustvima pomogle i kolege iz cele Srbije. Zato što imamo goste iz više gradova, htjeli smo da zajedno sa njima vidimo kako oni to rade, a i oni da vide ujedno kako mi radimo promociju volontera i da jednostavno razmenimo iskustva, da vidimo kako oni kod sebe u gradu rade i da vidimo da još priključimo novih volontera u našu terensku jedinicu, jer volontera nikad nije dovoljno. Pa jednostavno kroz razne aktivnosti kojima se bavi Crveni krst i kroz te kalendarske, da kažem, akcije. Mislim da mladi uglavnom najviše dolaze zbog te prve pomoći, da steču mnogo lepa iskustva, steču znanje, idu, obezbeđuju koncerte, manifestacije koje se dešavaju. Također kroz programe gde oni postaju mladi edukatori, gde u školama svojim vršnjacima predaju na razne teme kao što su borba protiv trgovine ljudima, PHV, međunarodno humanitarno pravo i mnogi drugi.
Sve ovo daje velike šanse da Požeška omladinska terenska jedinica nastavi u narednom periodu da ređa uspehe, a tome će, svi se nadaju, doprineti i novo izabrani članovi rukovodstva jedinice. Naime, na ovoj skupštini je za zamenika predsjednika izabrana Sanja Đokić, a za predsjednika Sara Luković. Proteklog vikenda u Požegi je održan 8. po redu brzopotezni turnir u šahu. Okupljanje na ovom turniru bila je prilika da se još jednom sumiraju rezultate sa takmičenja u Prvoj ligi Srbije, koja je održana u Kragujevcu, gde su domaći šahisti postigli istorijski uspeh osvojivši 6. mesto. O 8. brzopoteznom turniru u šahu za Dnevnik televizije Požega govorio je FIDE majstor Duško Dolović. 8. po redu brzopotezni turnir sasvim očekivano protekao je u senci nedavno završenog prvenstva Prve lige Srbije, na kome je šah klub Požega ostvario izvanredan rezultat. Naime, pre početka samog subotnjeg takmičenja bilo je dosta razgovora, čestitanja, kao i analiza najvažnijih partija koje su Požežani igrali u Kragujevcu. Inače, sam turnir je okupio 14 igrača, pobedio internacionalni majstor Dušan Radovanović sa 12 osvojenih poena, drugi je majstorski kandidat Milorad Dimitrijević 11, treći prvokategornik Miloš Teofilović 10, četvrti prvokategornik Zoran Sekulić 9,5, peti FIDE majstor Duško Dolović sa 9 osvojenih poena. Ovoj petorici igrača pripali su novčane nagrade koje je obezbedio vlasnik menjačnice Odisej Rade Đokić. Što se tiče generalnog plasmana, u vodstvu se nalazi Radovanović sa 70 osvojenih bodova, drugi je Dimitrijević sa 65, treći Dolović 56 i tako dalje. Naredni deveti po redu bezopotezni turnir igraće se u subotu 3. oktobra u prostorijama kluba sa početkom u 12 časova. Inače, kako su ostale aktivnosti šah kluba Požega? Trenutno aktivnosti su, što se tiče prve ekipe, oni su, da kažem, na zasluženom odmoru posle ovog prvenstva u Kragujevcu, a trenutno uprava i komisija koja vodi pionirski šah razmatra kada će ponovo, pošto je počela školska godina, početi sa održavanjem školskih takmičenja, a nakon toga sa pokretanjem ponovo već 4. godinu za redom pionirske škole šaha. Fudbaleri Požeške Sloge savladali su ekipu Mokre Gore rezultatom 2-0 u okviru 4. kola Srpske lige Grupa Zapad. Nakon prve prvenstvene pobede Sloga na tabeli zauzima 9. mesto sa 5 osvojenih bodova, dok je na liderskoj poziciji Budućnost Krušik 2014 sa 10 bodova. U narodnom kolu Sloga gostuje ekipi Jedinstva iz Ubav. Imperativ pobede uticao je na domaće fudbalere da sa puno nervoze uđu u ovaj meč. Ipak, prvu priliku na utakmici ima Sloga u 4. minutu preko Ratkovića, koji je mogao bolje da reaguje. Da su dobra i organizovana ekipa, gosti su pokazali više navrata. Radović je dva puta pokušao da savlada Ruminića, ali je požeški golman oba puta dobro intervenisao. U 39. minutu Sloga dolazi do prednosti. Mladi Ratković je sve dobro uradio, oslobodio se svojih čuvara i prevario nemoćnog Milentijevića. Gosti preko Bešovića prete u završnici prvog poluvremena, koje se ipak završava vojstvom domaćih od 1:0. Primili smo dosta naivno prvi gol u nekom 38. minutu, dotle bili stabilni, čak bili malo i opasni, dva šuta sa distance. Bili zatvorili dobro prilaze Slog iz Požige, jednoj, da kažem, odličnoj i tvrdoj ekipi koju ja negde poznajem i znao sam da će ovako da igra. Kažnjeni smo bili tim golom, posle drugog poluvremena opet smo promašili svoje neke 2-3 prilike, imali dominaciju prvih 25 minuta. Primili go u zadnje 5 minuta i to bi bilo to. U drugom delu susreta gosti su imali inicijativu sve do 65. minuta. Tada trener domaćih Nikitović na teren šalje iskusnog Vukajlovića, koji pojačava sredinu terena, što je rezultiralo golom Avramovića u 81. minutu. Sami smo sebe doveli u situaciju da 4. kolo igramo kući utakmicu, da kažem, koja mora da se dobije.
stvarno psihološki mnogo teška utakmica za moje igrače. Treba pod takim pritiskom igrati, nameće se imperativ pobjede protiv jedne dosta organizovane ekipe, dobre ekipe Mokre Gore koja je napravila odličan start, da ima u prva tri kola osvojila 6 bodova, tamo u Šapcu protiv Mačve jedva su izgubili 2-1 i najbitnije poslove utakmice da je Sloga uzela 3 boda. Nakon 4 odigrana kola, Sloga na tabeli Srpske lige Grupa Zapad zauzima 9. mjesto sa 5 osvojenih bodova, dok je na prvoj poziciji Budućnost Krušik 2014 sa 10 bodova. U narednom kolu Požežani gostuju u ekipi Jedinstva iz Uba. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. U Srbiji sutra, jutro vedro i sveže, u kotlinama i dolinama maglovito. Tokom dana pretežno sunčano, malo svežije za ovo doba godine. Nešto više oblačnosti bit će na jugu Srbije. Duvaće slab do umeren severozapadni veter. Minimalna temperatura od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevna od 18 do 24 stepena Celzijusa. Poštovani gledalci, bio je to Dnevnik televizije Požega. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, želim prijetno večer.